Novinar portala Fokus Amil Dučić dolazi u sjedište kineskih firmi Everit i Shandong High Speed International u Banja Luci. Uzalud je pokušavao naći sagovornike o njihovim projektima u Bosni i Hercegovini. Nekoliko godina bosansko-hercegovački portali Kapital, Fokus, Tačno.net, Inforadar, Hercegovina Info i Žurnal prati razvoj kineskog uticaja na ovom prostoru. Objavljene su desetine tekstova koji zorno ukazuju kako su poslovi kineskih državnih firmi itekako vezani i za stvaranje političkog uticaja. Ono što je posebno alarmantno jeste da je zbog tajnosti ugovora kineska ulaganja moguće postiću i onako proširenu korupciju. A poslovna logika kineskih partnera, gdje traže da se zaključeni višemilijunski ugovori ne objelodane javnosti, često ide na ruku bosansko-hercegovačkim političarima, institucijama, preduzećima, jer tajnost tih ugovora širom otvara vrata koruptivnim aktivnostima, što je jedna od osnovnih odlika poslovanja ovdašnjih javnih organa. Strpljivo i nenametljivo, Kina tako ulazi i u Bosnu i Hercegovinu. Zgrada vlade bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska krije još jednu tajnu poslovanja sa partnerima iz Kine. Ugovor za nabavku softvera za digitalnu zaštitu u entitetskim institucijama vrijedan 57 miliona maraka potpisan je sa kineskom kompanijom E-Link, otkrio je portal Kapital. Trajanje ugovora je 10 godina. Zašto baš na 10 godina? Nisam nikad do sad prije čula da se neki softver nabavlja na period od 10 godina. Obično se dogovori kupovina licence i onda se uzima na godinu, na dvije i maksimalno na 5 godina uzima se licenca i potpisuje se ugovor. 57 miliona prema onome što mi imamo od informacija je strahovito mnogo novca za taj softver. I nije jasno šta je tačno obuhvaćeno. Da li je to obuhvaćena i instalacija, da li će doći do neke promjene na uređajima i na mrežama u Republici Srpskoj, a zapravo nismo sigurni ni da li će uopšte taj softver biti kompatibilan sa onim postojećim šta imamo i šta već koristimo. Kao i za sve prethodne ugovore sa kineskim kompanijama, i na ovaj je stavljena oznaka tajnosti. E-Link je posao dobio na osnovu dogovora iza zatvorenih vrata, bez tendera i obrazloženja ugovaranja. U decembru 2022. godine počela je primjena izmjena i dopuna Zakona o javnim nabavkama, kojima je proširen segment vezano za izuzeće od Zakona o javnim nabavkama i na to se pozivaju u ovom konkretnom slučaju. Znači da je na neki način tim izmjenama i dopunama zakona omogućena zloupotreba. Ali i ako izuzmemo to izuzeće, imamo problem sa tom tajnošću. Možda neki dijelovi ugovora zaista trebaju biti tajni. Međutim, vrlo je simptomatično da svi ugovori sa kineskim kompanijama koje potpisuje Republika Srpska su tajni. Republika Srpska potrošila je stotine miliona maraka za nabavke raznih softvera, dodjeljujući poslove uglavnom favorizovanim kompanijama, a neke od njih su Sjedinjene Američke Države stavile na listu sankcionisanih pravnih lica, povezanih sa porodicom entitetskog predsjednika Milorada Dodika. Ugovorom sa kineskom firmom entitetske vlasti problem produbljuju, odnosno rizikuju proširenje sankcija. E-Link, koji se bavi proizvodnjom vojne opreme i softvera, u vlasništvu je China Electronic Corporation, koja je godinama već na američkoj crnoj listi. Postoje brojni navodi da Kina ugrađenu opremu iz oblasti informacionih tehnologija koristi za špijunažu.
uvijek se provlači ona priča o špijunaži koja dolazi sa kineskim softverom, odnosno svi vjeruju u to, pa hajde da i mi kažemo da barem sumnjamo, da sa kupovinom kineskog softvera u njegovom paketu dolazi i mogućnost i opcija da onaj koji je taj softver prodao nadzire svog kupca, uzima podatke, sabira i radi s njima šta god hoće. I to je zapravo jedna od najspornijih tačaka zbog čega se tako žustro i Evropska unija i druge zapadne zemlje bore od ulaska kineskih softvera u zapadni svijet, nazovemo ga tako. U konkretnom slučaju, vezano za zaštitu podataka i sve ostalo, postoji opravdana bojazan da će se podaci građana mogu zloupotrijebiti i uopšte ko će imati pristup tim podacima. Sve što je javnosti o ovom ugovoru dostavljeno jeste izjava iz Agencije za informaciono-komunikacione tehnologije Republike Srpske. Za partnera je u skladu sa smjernicama Vlade za upravljanje krizom lanaca, snadbijevanja i politički motivisanih ne-UN sankcija izabrana kompanija E-Link, specijalizovani proizvođač opreme iz domena nacionalnih sistema informacione bezbjednosti. Portal Kapital sada pokušava pravnom borbom da dobije na uvid osnovne elemente ugovora, izuzev informacija koje se eventualno tiču interesa odbrane i sigurnosti ili zaštite javne bezbjednosti. Iz Agencije za informaciono-komunikacione tehnologije Republike Srpske to odbijaju. Mi smo obavezni da sumnjamo u poštenje takvih ugovora. Čim vi njega krijete, a tiče se javnog interesa, jasno je da tu nije nešto jasno. Bosansko-hercegovački telekomunikacioni operator BH Telekom, kojim je decenijama neprikosnoveno upravljala Stranka demokratske akcije, za partnera prilikom uvođenja 5G mreže odabrala je kinesku firmu Huawei. Postoji nekoliko problema u ovom poslu. Nabavka je realizovana potpuno netransparentno. Istina, telekomunikacioni sektor u Bosni i Hercegovini je izuzet od primjene zakona o javnim nabavkama BiH, ali BH Telekom je 90% u vlasništvu Vlade Federacije i šutnja o tome zašto je izabran Huawei, zbog koga su u toku tendera mijenjani uslovi, izaziva sumnju da je u pitanju, žargonski rečeno, čist posao. Infiltracija Kine u tu visokotehnološku mrežu može biti bezbjednosno rizičnom, jer kineski zakoni obavezuju firme da vladi proslijede saznanja koja su stekla u drugim zemljama i njihovim državnim službama. To doslovno znači da svugdje gdje je instalirana kineska 5G tehnologija, postoji mogućnost da to Kina može koristiti za modernu špijunažu i to u širokom spektru djelatnosti neke države. 5G je zbog svojih niskih latencija, dakle zbog brzine same mreže i u principu najviše namijenjen za takozvane IoT uređaje, za Internet of Things, koji će onda razmjenjivati u većini slučajeva možda i neke daleko osjetljivije podatke, dakle od toga da, ne znam, pametne kamere koje kontrolišu saobraćaj, da vidimo, dakle, putanju možda nekih od zvaničnika, u razvoju digitalnih gradova i digitalizaciji, pametni semafori koji će možda napraviti, ukoliko budu kompromitovani, napraviti saobraćajni zastoj kad mi to ne želimo, upravo kad govorimo o sigurnosnim situacijama. Razne druge vrste pametnih, automatizovanih uređaja, industrijskih uređaja također koriste, što je možda poseban problem, dakle kontrola, uređaja za kontrolu industrijskih procesa koji mogu uključivati i kritičnu infrastrukturu. Također bi trebalo da sve više i više koriste 5G kao tehnologiju, tako da kada uzmemo sve ovo u obzir, stvara nam se jedna slika da zaista treba biti oprezan da ti uređaji koje koristimo za 5G u stvari trebaju biti ono što mi zovemo secure by design. Dakle, da od samog starta, od samog njihovog dizajna na papiru pa nadalje u stvari budu sa nekakvom sigurnošću i zaštitom na um. I sami tim da mi kao neko ko kupuje te uređaje, da smo u stanju da provjerimo svaku fazu tog procesa, pogotovo kada se radi o kritičnim i osjetljivim podacima koji će ići kroz te uređaje.
BH Telekom je i prilikom uvođenja 4G mreže izabrao kineskog partnera. Usluge Huawei-a u Bosni i Hercegovini koristi i MTEL, koji je u većinskom vlasništvu Telekoma Srbije. Srbijanski Krik je svojevremeno objavio kako je Huawei godinama preko offshore firmi na Panami i britanskim Devičanskim ostrvima imao tajne ugovore sa ljudima koji su bili blisko povezani sa Telekomom Srbije. Za Milorada Dodika, kao i obično, kada su kineske firme u pitanju, nema dileme u izboru. Mi imamo veoma pozitivna iskustva u radu s ovom kompanijom. Ona je tu, znamo da sa stanovišta Zapada ima neki pritisaka vezano za njihov rad, ali želim da kažem da Republika Srpska se nije složila u Bosni i Hercegovini da se poduzmu određene mjere protiv bilo koje kompanije iz Kine, Rusije ili bilo koje dijela svijeta, pa i ove kompanije. Primjena 5G tehnologije zadire u mnoge sfere svakodnevnog života i pojedinaca, i kompanija, i institucija. Onom ko upravlja baznim stanicama i sistemom generalno omogućen je uvid u brojne lične i povjerljive podatke. Sjedinjene Američke Države su pokrenule kampanju onemogućavanja da kineski telekomunikacioni giganti poput Huawei-a i ZTE-a uvode 5G mrežu. Zabrani su se već pridružile Velika Britanija, Australija, Japan te većina zemalja Evropske unije. Možda je najbolje da se pozovemo u stvari na samo američko objašnjenje kada su proglasili Huawei-a nekim s kim je rizično sarađivati. Dakle, to je mogućnost ili njihovo uvjerenje da Huawei uređaji u stvari šalju podatke matičnim agencijama i matičnoj industriji u Kinu. Dakle, sad ja u ovoj situaciji ne bih uopšte komentarisao da li je to tačno ili nije tačno. Dakle, to je jedna geopolitička, geostrateška odluka gdje imamo, tako kažemo, vendore kojima ćemo vjerovati i vendore koji, tako kažemo, nisu provjereni. Sigurno je da su oni tehnički vrlo kvalitetni uređaji, ali isto tako je sasvim sigurno da američka vlada ne može imati takav utjecaj na testiranje tih uređaja koji su kineske proizvodnje, kao što može imati na neke druge, dakle imati direktan uvid i kontrolu nad proizvodnjom i razvojem softvera za te uređaje. Tako da jednostavno je to ne toliko tehničko pitanje u smislu kvalitete tih uređaja, pitanje sigurnosti, da li znamo gdje naši podaci, informacije koje prolaze kroz te uređaje, gdje završavaju i kako se koriste prije svega i samim tim, da kažemo, kako geopolitičko, geostrateško, nažalost, usudio bi se reći svrstavanje na jednu ili na drugu stranu. Jednostavno, dakle, ko su nam saveznici, i to je i vrlo u principu onda jednostavna odluka. Uporedo su brojne evropske države, te one iz Zapadnog Balkana, potpisale sa SAD-om deklaraciju o zaštiti 5G komunikacija nazvanu Čista mreža. Od država bivše SFRJ deklaraciju samo nisu potpisale Crna Gora te Bosna i Hercegovina, koja kao i u mnogo čemu drugom zaostaje kada je u pitanju sajber sigurnost. Tu je vrlo jednostavan odgovor, dakle uzbiljiti se i posložiti sve prioritete kao država i kao politički donosioci odluka. Nažalost, nisam siguran da je većini čast, stvarno ima fantastičnih ljudi koji razumiju situaciju, da je većini prioritet sigurnosti građana i države i podataka jednostavno ili se ne razumiju, ili jednostavno nije, da tako kažem, u fokusu interesa, ali zaista kao država mislim da je već četvrtina 21. vijeka je prošla da se malo ozbiljimo i u ovim digitalnim sferama. Dakle, ovo što Ministarstvo komunikacija radi je fantastičan potez, ove inicijative na digitalizaciji, ali istovremeno moramo biti sigurni da su naši podaci koje digitalizujemo zaista bezbjedni, da neće biti zloupotrebljeni ili da neće biti izgubljeni. Slučajno ili ne, Huawei je svojevremeno ugostio dvojicu državnih ministara prometa i komunikacija, Vojina Mitrovića i Ismira Jusku. Prema pisanju Birna, Juski je plaćen put i boravak u Kini, dok je Mitrović bio u Dubaju, kao gost izložbenog centra ove kompanije. Obojica su negirali bilo kakve protuustupke za Huawei.
Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik i ambasador Kine u BiH Jinping položili su kamen temeljac za izgradnju nove zgrade bolnice u Doboju. Rok za završetak radova koji će izvoditi firme iz Kine je 36 mjeseci, a plaćanje u 120 jednakih mjesečnih rata. Drago mi je što smo uspjeli sa kineskim partnerima i sa državom i njihovom kompanijom da razvijemo i dogovorimo sve pojedinosti oko toga. Dakle, projekat košta gotovo 100 milijuna maraka, 88 milijuna maraka košta samo bez PDV-a. Prijatelji iz Republike Srpske, molim vas da vjerujete da će kineska kompanija svakako završiti i realizirati ovaj projekat na vrijeme i sa najvišim kvalitetom. Umjesto za 3, radovi na izgradnji bolnice u Doboju okončavaju nakon 5 godina. Porasla je cijena gradnje poslovima koji nisu bili dio osnovnog ugovora sa kineskim izvođačima. Ovo je samo jedan mali primjer načina poslovanja ovdašnjih vlasti i kineskih kompanija. Problem je mnogo veći i ozbiljniji. Ako se vratimo sad generalno na kineske poslove, tu imamo još nekoliko osnovnih karakteristika. Osim netransparentnosti kao glavne odlike kineskog poslovanja, tu imamo i pogodovanja kineskim firmama, tu imamo negodovanje aktivista, tu imamo produženje rokova, nenaplate penala, zbog tog produženja rokova odnosno probijanja rokova i tako dalje. Sad, ako imamo državu kakva je Bosna i Hercegovina, za koju znamo da je jedna od najkorumpiranijih država u Evropi, jasno je da ta netransparentnost i sve one ostale odlike koje sam spomenuo ide na ruku domaćim političarima i na jedan način podstiče korupciju u Bosni i Hercegovini. Da kineske investicije pospješuju domaću korupciju, teško je to kazati, zato što nema jasnih dokaza. Međutim, da idu korak sa domaćom korupcijom, možemo kazati navedenom, dakle da ne rade ništa kako bi se smanjilo učešće korupcije u Bosni i Hercegovini i drugim zemljama Zapadnog Balkana, vjerovatno da, kao i neke druge investicije. S druge strane, investicije koje dolaze sa područja EU ili nekih međunarodnih kreditora obično traže ispunjavanje određenih uslova, implementaciju određenih reformi, a to po sebi dakle vodi smanjivanju korupcije, odnosno dijela korupcije prije svega od strane zvanične politike. Kina je zemlja u kojoj možete pratiti hiljade godina razvoja civilizacije. Ekonomski je pozicionirana kao druga u svijetu, po veličini 4., prva po broju stanovnika, 1,4 milijarde. Dok čuvaju uspomenu na proživljene milenije, Kinezi će s ponosom reći da je u toku rađanje još snažnije države, neke nove Kine. Političkim životom upravlja komunistička partija. Ipak, privreda Kine prati sistem miješane ekonomije, koja i prihvata i ulaže kapital na svjetskom tržištu. Višestruko uvećanje bruto društvenog proizvoda rezultiralo je velikim državnim projektom Pojas i put. Ova inicijativa postala je dio Ustava. Riječ je o strategiji povećanja utjecaja Kine putem ulaganja u elektroenergetske projekte, infrastrukturu i pojedine strateške industrije, do sada vrijedan više od 800 milijardi dolara. Prema podacima Agencije za promociju stranih investicija u Bosni i Hercegovini, koja se poziva na istraživanje China Global Investment Tracker, ta država je do 2023. godine u Bosni i Hercegovini investirala više od 3 milijarde američkih dolara. Krediti koje daju kineske državne banke realno prijete stvaranjem dužničke ovisnosti o Kini. Povećanje cijene projekata i odgađanje rokova završetka redovna je praksa kada su Kinezi u pitanju. Posmatrajući sve kineske projekte u Bosni i Hercegovini posljednjih nekoliko godina, ima tu nekoliko osnovnih karakteristika kako oni u stvari posluju u Bosni i Hercegovini, koje su odlike tog poslovanja. U prvom redu se tu ističe netransparentnost, za koju kasnije uvijek saznamo da je to jedan od uvjeta zapravo kineske strane da se primjerice ugovor nikada ne objelodani javnosti. Tu se kriju mnoge zamke, naravno, prije svega je tu šta je garancija tih kredita
kineskih koje oni daju. Ako posmatramo situaciju i u svijetu, generalno uvijek vidimo da kao zalog poslovanja Kinezi većinom traže državnu imovinu, a s druge strane imamo situaciju da je ovdje državna imovina jedno od najbitnijih političkih pitanja i rekli bismo ne slučajno. Na meti su prije svega države sa lošom ekonomskom situacijom. Primjeri afričkih država koje su ugovarale velike projekte bazirane na kreditu iz Kine, a potom bile na putu dužničkog ropstva, nisu bili dovoljno upozorenje. Grčka je zbog nemogućnosti otplate kredita tako ostala bez luke Pirej. Većinski vlasnik je sada jedna kineska državna kompanija. Ono što je generalno trend vlasti u zemljama u razvoju gdje je korupcija značajno prisutnija jeste da pribjegavaju ovakvim investicijama gdje se ne moraju držati nekakvih strogih fiskalnih pravila koje su imali sa Svjetskom bankom, sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Dakle, i pribjegavali su da uzimaju ove kredite gdje nisu morali da se drže nekih pravila i koji su često bili svi ti poslovni aranžmani često su bili netransparentni. Dakle, nismo imali objavljene ugovore, nismo znali pod kojim uslovima se sve to gradi. Međutim, mnoge zemlje u razvoju su na kraju imale problem upravo zbog toga jer su dolazili u situaciju da nisu mogli da vraćaju te kredite i da su gubili značajna javna preduzeća. Kineska vlada ne žali novca kada su u pitanju lobiranja, pozivi za posjete Kini ili bilo koji vid koji će rezultirati pozitivnom propagandom u korist ove države. Tako u Bosni i Hercegovini, primjera radi, finansira Centar za promociju i razvoj inicijative Pojas i put, u suštini minornog značaja i uticaja. Činjenicu da počinje itekako razumijevati važnost meke moći kroz i izgradnju jedne velike televizijske mreže na engleskom jeziku, širenje Konfucijevih instituta u preko 140 zemalja svijeta, gdje shvata da bi mogla dugoročno održavati svoju viziju geopolitike u svijetu. Kontroverze, sumnje na korupciju i pogodovanje, netransparentnost, kašnjenja, negodovanje ekoloških aktivista i lokalnog stanovništva, nedovršeni projekti. Sve ovo karakteriše poslove u koje su uključene kineske firme. Region Balkana je samim tim idealan za takav način poslovanja.